Opština Bogatić je i ove godine organizovala tradicionalnu svečanost povodom dodele priznanja najuspešnijim učenicima i nastavnicima osnovnih škola i Mačvanske srednje škole. Za vrijedna priznanja, diplome, knjige i novčane nagrade iz opštinskog budžeta izdvojeno je oko 1 milion dinara. Svečani skup otvorio je predsjednik opštine Bogatić Nenad Besarovac, a prisutnima su se obratili Slavko Đurković, zamjenik predsjednika opštine, i Miladin Stančetić, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. To je tradicija koja se nastavlja već 6. godinu, nadamo se da će se nastaviti i dalje i da će biti sve više i više učenika koji će pokazivati izuzetne rezultate kao što su i ovi pokazali sad danas. Ove godine u odnosu na prošlu godinu imali smo veći broj vukovaca, prošle godine je bilo 28, ove godine je 43, to je vidan napredak i učenika, njihov rad i vid rada nastavnika, kako individualno, tako i za vreme časova. Tako da se nadamo da iduće godine u ovoj sali umjesto 43 bude bar 53. U ovoj generaciji maturanata 43 učenika su Vukovci, dobitnici diplome Vuk Karadžić, 33 je učestvovalo na republičkim takmičenjima, a 9 učenika plasiralo se od 1. do 3. mesta. Za novčane nagrade izdvojeno je oko 740.000 dinara. Vukovci su dobili po 6.000 dinara, đaci generacije i oni sa plasmanom na republičkim takmičenjima kao i njihovi mentori po 10.000, dok su učenici i nastavnici koji su učestvovali na republičkim takmičenjima nagrađeni sa po 5.000 dinara.